Nova 2019. godina donijeće čak dva povećanja penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine, jedno redovno godišnje i drugo vanredno povećanje. Ovo redovno godišnje zapravo je rezultat primjene novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Njime je definirano da će se one usklađivati 15. aprila sa koeficijentom koji se dobije kao zbir 50% porasta GDP-a i 50% indeksa potrošačkih cijena. Dobivaju penzioneri, kako su oni tvrdili, na majskoj penziji povećanje koje nisu mogli utvrditi, da li je to 3,5, 3,20, nije bitno, da će se dobiti na majskoj penziji razlika od 1.1.2019. godine u onom iznosu koliko je povećanje. Također, zakon je ostavio mogućnost vanrednog povećanja minimalnih penzija u skladu sa ekonomskim mogućnostima Federacije BiH. S obzirom na pozitivne ekonomske pokazatelje, ali i prihode Federalnog zavoda PIO, ono bi se, prema riječima direktora Zijada Krnjića, trebalo realizirati već u januaru iduće godine. Ovi ekonomski parametar ili njih više govore pozitivno, da je bruto društveni proizvod za posljednja tri mjeseca bio preko 3,5%, i to bi taj bio osnov za donošenje ove odluke, to donosi vlada, to je vanredno usklađivanje. Tako bi u idućoj godini sve penzije, osim maksimalnih, trebale porasti za oko 3,5%, a minimalne dva puta, u ukupnom iznosu od oko 7%, što je prema nekim procjenama za oko 30 do 40 maraka. Za ta povećanja penzija treba će u 2019. dodatnih oko 90 miliona maraka. Prema sadašnjim i procjenama ekonomskih kretanja u Federaciji BiH za 2019. Federalni zavod imat će dovoljno prihoda za to.